Potpomognuto samoubojstvo ili laički eutanazija u mnogim je zemljama i kulturama još uvijek tabu tema, ali i taj tabu se polako ruši. Potpomognuto samoubojstvo legalizirale su već Austrija, Nizozemska, Belgija, na tom putu i Portugal, još nekoliko drugih zemalja, a u Švicarskoj su čak i izmislili kapsulu za smrt koju si sami možete napraviti da ne gnjavite druge ljude sa svojim samoubojstvom. Kad tad ta će tema doći na dnevni red i u Hrvatskoj, pa kad dođe da znate o čemu je riječ. Evo, Kristina Čirjak. Eutanazija može, rekla je Austrija. Teško i neizlječivo bolesni koji trpe veliku bol moći će popiti smrtonosni lijek i tako okončati život vlastitom voljom ili uz nečiju pomoć. Man muss entweder an einer lebensbedrohenden, also sozusagen einer zwingenderweise zum Tod führenden Krankheit leiden oder einer schwerwiegenden dauerhaften Erkrankung mit einem sehr hohen Leidenszustand. Da se dosadašnja pravila izmjene, zatražilo je nekoliko Austrijanaca, među njima 56-godišnja koji boluje od multiple skleroze i ne može se oduzeti život bez pomoći, te jedan liječnik koji bi u takvim situacijama pomogao, ali ne želi završiti u zatvoru. U Austriji lijek, a u Švicarskoj kapsula. Sarkofag vas na drugi svijet odvede za manje od minutu. It's difficult to sell things that people use to end their lives. So I'm just pleased to see that I can build something which is useful and then I will make it free. Potpomognuto samoubojstvo, odnosno eutanazija, je legalna u Švicarskoj već 10 godina. Lani je tako umrlo 1300 ljudi. Nedavno je eutanazija legalizirana na Novom Zelandu, uskoro i u Portugalu. Dopuštena je u Španjolskoj, Belgiji, Nizozemskoj, Luksemburgu i Kanadi. Ne postoji univerzalna definicija eutanazije, niti postoji univerzalna podjela eutanazije. Tako primjerice, s obzirom na radnju, postoji podjela na aktivnu i pasivnu eutanaziju ili s obzirom na aspekt volje na dobrovoljnu, nedobrovoljnu, čak eutanaziju protiv volje. Što se tiče naše kazneno-pravne doktrine i dogmatike, prisutno je stajalište kako se kazneno djelo usmrćenja na zahtjev ne može podvesti pod pojam eutanazije, te također kako je aktivni oblik eutanazije zabranjen, dok je onaj pasivni dozvoljen. Dopušteno je ako se eutanazija izvrši neliječenjem, isključivanjem aparata, prestankom terapije, pa se pacijenta pusti da umre. A ona druga, aktivna, kojom se osoba izravno usmrćuje lijekom ili injekcijom, je kod nas zabranjena. I tema o kojoj se puno ne govori. Eutanazija, da ili ne? Ne. Zašto ne? A nema vremena. Eutanazija, da ili ne? Imala sam situaciju gdje sam vidjela nekog od svojih u obitelji da su se mučili, ali ovoga... Svejedno niste za... Svejedno nekak možda više ne nego da. Kad gledaš kako se pate, da li da to je pametno ili nije, ne mogu, zaista. Ne mogu se opredijeliti, žao mi je, ali zaista ne znam. Eutanazija, da ili ne, što o tome mislite? Ne znam, niste sve, ne znam. Eutanazija, da ili ne? Nemojte me, baka mi je pri. Još uvijek tabu tema, ali ne i za one koji su se u životu svega nagledali, poput patologinje Snježane Čužić. Da svatko ima pravo na život, da, ali u jednom trenutku čovjek poželi umrijeti. I mislim da se ta njegova želja isto mora poštovati. Neke smrti su izuzetno bolne za osobu koja umire i za ljude koji su oko nje, te osobe. Tako da mislim da bi ipak čovjek morao imati mogućnost se odlučiti sam za sebe za eutanaziju. Hrvatsku je 2012. potresao slučaj kada je otac 19-godišnjoj kćeri, koja je nakon operacije mozga ostala nepokretna i nije mogla komunicirati, želio olakšati patnju pa joj je dao veliku količinu tableta te prerezao zapešća. Isto je učinio i sebi, no preživio je i zato kazneno odgovarao. Za jedne je to moralno i etičko pitanje, za druge pravo izbora. Na domaćim vlastima je da uspostave domaći zakonodavni okvir kojima će se omogućiti oba dvoje. S jedne strane da osoba ne bude lišena života, a s druge strane da ne bude u tako teškim okolnostima i mimo svakog ljudskog dostojanstva, da ju se jednostavno ne tjera da nastavi takav život koji je protivan ljudskom dostojanstvu i ljudskoj srži. No Hrvati to pravo izbora nemaju i čini se da još dugo neće moći umrijeti uz pomoć tablete ili injekcije.